Kardiovaskularne bolesti su glavni uzrok smrti i invaliditeta. Oko 17,5 miliona ljudi godišnje umre zbog ovih bolesti, a predviđa se da će taj broj porasti do 2030. godine na 23 miliona. Ove godine se akcenat baca i na te mlađe ljude, na mlađu populaciju, jer statistika pokazuje da se sve više kardiovaskularni rizici i srčani infarkti događaju i pre 50. godine. Naš cilj u stvari da reagujemo na vreme i zbog toga se i sve mlađi ljudi razboljevaju, zbog toga se i granica pomera, a zato i ove naše aktivnosti radimo svake godine da bi uticali na svest ljudi da moraju da brinu o svom zdravlju i dok nisu bolesni. To je onda prevencija. Na jednu grupu faktora rizika za nastanak kardiovaskularnih bolesti, uzrast, pol i nasleđe, ne možemo da utičemo. Dok, sa druge strane, za nastanak promenljivih faktora rizika, važan uticaj ima stil života. Da kontrolišete krvni pritisak, da kontrolišete nivo šećera, holesterola, triglicerida u krvi, da budete fizički aktivni, da ne pušite. Unos alkohola također, ako ne možete da ga skroz izbegnete, onda ga smanjite, jer dokazano je da i unošenje povišeno alkohola također dovodi do koronarnih bolesti. Stres, mi svi znamo u kakvom vremenu živimo, a stres oslobađa adrenalin koji dovodi do spazma krvnih sudova koji također može da dovede do fatalnog ishoda. Znači, to je sve ono što možemo mi sami da uradimo za sebe. Centar za prevenciju Doma zdravlja Pirot učestvovaće na porodičnom danu zdravlja i bezbednosti Tiger Tiresa u subotu. Građani će moći da od 10 do 15 sati provere nivo holesterola i triglicerida u krvi i krvni pritisak, kao i da potraže savete lekara.